Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić potvrdio je da će sutra stići 40.000 doza ruskih vakcina Sputnik V, 20.000 plus 20.000 za vakcinaciju i revakcinaciju, a da će i dalje stizati i druge vakcine i da ćemo se za svaku boriti. Vučić je najavio i da će stizati sukcesivno Pfizerove vakcine, 9.000 doza do 8. februara, 15. stiže 41.000, a 20. februara se očekuje još 42.000 vakcina. Prioritetne oblasti vlade Srbije i dalje će biti zdravstvo i prosveta, izjavila je danas premijerka Ana Brnabić nakon obilaska radova na novoj zgradi FON-a i najavila investicije u obrazovanju od vrtića do fakulteta. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić najavila je i da sutra se očekuje nova isporuka vakcina. U Srbiji je u posljednje 24 sata koronavirus potvrđen kod 1592 osobe od 10.637 testiranih, a preminuo je 21 pacijent. Na bolničkom lečenju širom zemlje nalazi se 4206 pacijenata, od kojih su 162 na respiratorima, pokazuju najnoviji podaci sajta covid19.rs. Krizni štab sutra će održati novu sednicu, a među temama o kojima će se raspravljati su vakcinacija, britanski soj virusa korona za koji je nedavno potvrđeno da je stigao u Srbiju, ali i fudbalska utakmica Crvena zvezda Milano koja treba da se igra 18. februara. Predsjednik Aleksandar Vučić najavio je dalje ulaganje u Vojsku Srbije, odbrambeni sistem, kao i značajno povećanje primanja za pripadnike armije tokom ove godine. Ove godine slede velika povećanja primanja za vojnike, podoficire i oficire. Uz 5% povećanja sa početka godine biće i dodatnih 10%, ukupno i do 17,6%, rekao je Vučić nakon sastanka u Domu garde na Topčideru, na kome su predstavljeni rezultati analize stanja funkcionalnih i operativnih sposobnosti Vojske Srbije za 2020. godinu. Predsjednik Vučić izjavio je danas na sastanku sa predstavnicima vojske da je razgovarao i o uvođenju obaveznog služenja vojnog roka. Struja u Srbiji će od 1. februara poskupeti za 3,4%. Prosečna cena struje za kupce koji imaju pravo na garantovano snabdevanje po regulisanim cenama, a reč je o domaćinstvima i malim kupcima, će iznositi 7,867 dinara po kilovat času bez taksi i poreza. Saglasnost za povećanje na zahtev EPS-a dala je Agencija za energetiku decembra prošle godine. Prethodno poskupljenje električne energije bilo je 1. decembra 2019. godine, kada je struja poskupela za 3,9%. Ukupan broj zaposlenih u 2020. godini iznosio je 2.215.475, što u odnosu na prethodnu godinu predstavlja povećanje od 1,9%, saopštio je danas Republički zavod za statistiku podatke o registrovanoj zaposlenosti. Pripadnici Uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova u narednom periodu pojačat će aktivnosti u cilju otkrivanja prekršaja upravljanja vozilom nakon isteka roka važenja registracione nalepnice. Za otkrivanje i dokumentovanje prekršaja koristit će se i kamere za videonadzor saobraćaja u gradovima, na autoputevima i graničnim prelazima, kao i nove kamere na patrolnim vozilima, navodi se u saopštenju MUP-a. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova podsjećaju građane da nakon 60 dana od dana isteka važenja registracione nalepnice nije moguće izvršiti njeno produženje sa istom registarskom oznakom, već je neophodno vratiti registarske tablice i podneti zahtev za izdavanje nove saobraćajne dozvole i registarskih tablica, što značajno uvećava troškove produžetka registracije. Policijski službenik koji u saobraćaju zatekne vozača koji upravlja vozilom kome je istekao rok važenja registracione nalepnice, izdaće vozaču prekršajni nalog, a vozilo će isključiti saobraćaja i od vozača će oduzeti registarske tablice. Kazne su za fizička lica do 20.000, a za pravna do 600.000 dinara.
Od 28. januara do 15. marta ove godine počinju radovi na priključku kompleksa stanice za snabdevanje gorivom na državni put 1. A reda broj 1 petlja Novi Banovci, petlja Batajnica. U zoni radova za saobraćaj će biti zatvorena zaustavna saobraćajna traka, a saobraćaj će se odvijati voznom i preticajnom saobraćajnom trakom. Radovi će biti obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Od 25. januara 2021. godine na snazi je obustava saobraćaja na državnom putu 2. A reda broj 127 u zoni postojećeg putnog prelaza i delu ulice Ćirila i Metodija u Staroj Pazovi zbog početka izgradnje nadvožnjaka. Alternativni putni pravac za vreme obustave saobraćaja je preko Inđije i to državni put 2. A reda broj 100 Stara Pazova Inđija i državni put 2. A reda broj 126 Inđija Putinci. U petak nakon oblačnog jutra sa kišom, sredinom dana delimično razvedravanje, pa se u nastavku dana očekuje suvo i veoma toplo vreme za ovo doba godine sa sunčanim intervalima. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar, minimalna temperatura oko 2 stepena, a maksimalna dnevna i do 13 stepeni. U subotu sunčano i toplo. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.